malo pa drugačije razmišljati ove sezone? Naravno, vidi da me seku žiletima ima da ću. Oni kažu ti si vakav ja ću kaz da tako je. Najjači su ovi kad kažu vidi narod. Sad će to oko tog naroda. Gle sad ovo. Mi tamo ne vredimo popičke ladne vode. Razumeš? Svi zajedno. To su žene sumljivog morala. Evo ja Miki iz Koje je moje zanimanje? Miki iz Kupinova. To mi je zanimanje. To su neki neuspešni ljudi tamo, glume neke zvezde, nešto, ponižavamo se tamo, pravimo budale od sebe, iako tamo imamo mogućnost da se pokažemo u najboljem svetlu. Postoje zadrugari koji su izašli bez ikakvog blama, koji se nisu obrukali. E sad mene interesuje taj što gleda. Taj zna da smo mi ti što ne valjamo, da smo ovakvi, onakvi nasilnici, prostitutke, ovi ono. Ti to sve znaš i ti si iznad toga. Ti to gledaš svaki dan. Ti to svaki dan imaš vremena, dan imaš vremena da ideš na društvene mreže da komentarišeš iste te ludake. Čekaš po pet sati da se javiš na pinku, narod pita da komentarišeš te ljude i njihove živote u četiru jutru, oni zovu. Da ja kažem ti, pa vi ste gori od nas. Ja tako? Druže. Znači, mi smo takvi kakvi smo. I ne treba od nas ni očekivati da mi sad nešto tu budemo, ne znam šta, većina je polupismena, to svi znaju, pogotovo ti pevači, to polu svet, razumeš, ne, ono, znaju da pevaju to je sve, da ih pitaš nešto, ne znaju di levo. O, o, ovim starletama da ne pričam isto, ne zna se kako žive, šta rade, kao znači, ti znaš, ti združiš njima. Ovaj, znači to. I sad, ta neka gospođa koja je iznad toga, ona to gleda, ona znači pet sati provodi na tim tastaturama, pljuvajući peru, žiku, miku, pričajući, Idi prošetaj unuka pička ti materna, idi napravi unuku gibanicu, tortu. Ti gledaš za drugu i komentarišeš nas koji ne valjamo i svesna si toga. Ti sluđa od nas, pa je li tako? tako. Idi mužu tamo izdrka drka, jel ne nemoj to da na televiziju. Režumeš? E, Miki, hvala ti puno što... Nema na čemu, ajdete na kafu.